Mujo i Fata nisu mogli da imaju dece pa odu na pregled. Doktor im saopštava da može da reši njihov problem, ali da će lečenje koštati 10.000 eura. Uzmu oni kredit na 5 godina, odu na lečenje i nakon toga Fata rodi sina. Posle 4 godine šeta Mujo sa malim po parku. Nađe neki prolaznik pa kaže: kako lijep dječačić, čiji je? Ma bolan, još godinu dana i bit će moj.